Na tržištu širom Sjedinjenih američkih država, ali i sajtovima koji su dostupni korisnicima interneta u celom svetu, knjiga na engleskom jeziku Čarobni jedrenjak, priča o Nikoli Tesli, autorke Maje Cvetković-Sutirov naći će se 29. marta. Na konferenciji Tesline naučne fondacije autorka je prezentovala izdanje knjige na engleskom. Dugogodišnje istraživanje, podrška porodice i stručnih saradnika, posvećenost uvelo je autorku u svet dečijih pisaca. Na tržištu Amerike pojavit će se knjiga pod nazivom Magical Sales Nikola Tesla Story. Editor Board, čini mi se da ste već objavili na svojoj televiziji o čemu su govorili, ocenili su zaista knjigu kao izvanrednu u oblasti, odnosno u žanru u kojem stvara. I ono što je vrlo zanimljivo jeste da očekuju mnogo od te knjige. Ja sam za sada presrećna i prezadovoljna što se mi pojavljujemo tamo. To je zaista ogroman uspeh pojaviti se u jednoj od većih američkih izdavačkih kuća. Knjiga će biti dostupna na Amazonu, na njihovom sajtu i na sajtu i knjižarama velikog lanca njihovih knjižara Barnes & Noble Bookstores, što je zaista neverovatan uspeh. Neposredno pre odlaska u Njujork, Maja Cvetković-Sutirov objavila je zbirku pesama Noć u oči Teslinog Božića. Dvojezično izdanje na srpskom i engleskom jeziku već je u rukama dece iz dijaspore. Moji dugogodišnji saradnici zaista su uradili veoma, veoma dobar posao. Na ovoj knjizi sarađivala sam naravno ponovo sa Jelenom Vitezović, poezija je u pitanju o Tesli i kratka priča Noć u oči Božića sa Teslom, odnosno Noć u oči Teslinog Božića, i upravo govori o vremenu koje je Tesla proveo u Njujorku 1894-95. u vreme Božića 25. decembra i u vreme Božića pravoslavnog 7. januara našeg Božića. Dakle, jedna vrlo zanimljiva priča koja je isto povezana s mojim detinjstvom. A što se Tesle tiče, Tesla je moja neizmerna inspiracija. Maja Cvetković-Sutirov, osim o Tesli, objavljivala je izdanja o Paskalu, ali i drugim naučnicima. Spojiti nauku, pisanje i dečije osmehe je najvažnija spona koju bi pisac trebalo da ima. Pirotska književnica i pisac za decu nastavit će da i u narednom periodu u živote dece kroz nesvakidašnje živote naučnika dočara jedno doba kroz modernu vizuru stvaralaštva.